Hod časti koji je organizovan 9. januara bila je prilika da se poklonimo onima koji su živote dali za Republiku Srpsku, ali sve je pokvario Draško Stanivuković, kaže predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka Vlado Đajić, koji tvrdi da je Stanivuković izlaskom na binu i obraćanjem prisutnim obezvrijedio žrtve. I napravio samopromociju sebe i svojih bolesnih političkih ambicija. I koji je, kako kažu porodice poginulih boraca, njih doveo da budu obični statisti i da stoje tu i da obezvrijedi pojeftini sve žrtve, pa i svog strica, koji je za mene lično heroj, i baka je heroj, i pokazao još jednom koliki je manipulator i koliko iza tog odglumljenog osmijeha stoji jedna suravost i podlost u njemu. Đajić je rekao i da je današnju konferenciju za novinare sazvao na zahtjev porodica poginulih boraca koji su učestvovali u hodu časti, te da su ga kao borca koji je bio u ratu od 1991. godine zamolili da se obrati javnosti. Kao učesnik rata, borac i kao humanista i kao patriota, želim još jednom da se zahvalim svima koji su tu bili, da izrazim zahvalnost svim herojima, svim ranjenicima, učesnicima rata, porodicima poginulih boraca, istovremeno da sve pozovem da to cijenimo, ali da radimo na tome da se poboljša status članova poginulih boraca, invalida i učesnika rata. I ne bi sigurno organizovao ovaj pres da to nisu insistirali članovi porodica poginulih boraca, ratni vojni invalidi i učesnici rata. Na pitanje novinara zašto na preskonferenciju sa njim nisu došle i porodice poginulih boraca, Đajić je rekao da iz poštovanja prema svojim najmilijima nisu htjeli da ih time ponovo vrijeđaju. Na današnje optužbe od strane Đajića Draško Stanivuković nije bio dostupan za komentar.